Subota. Do not let me dishonor my legion. Please help me regain my family's honor. U vreme najveće moći Rimske imperije, mladi oficir dolazi na službu u pograničnu zonu Britanije i Škotske, istu onu u kojoj je 20 godina ranije njegov otac, komandant čuvene 9. legije, netragom nestao. Kako bi osvetio čast svog imena, Markus Akila kreće u potragu za otetim grbom legije. Akciona avantura. Orao. Subota u 22.30 na RTV1.